Dobar dan, poštovani gledaoci. Moje ime je Sanja Stanojević, a vi pratite najnovije izdanje Trsteničke hronike radiotelevizije Trstenik. U Nišu se danas, kao što znate, igra nova finalna utakmica fudbalskog kupa regiona Istočne Srbije između fudbalskog kluba Trstenik i fudbalskog kluba Moravac Orion iz Leskovca na stadionu Car Konstantin. Upravo je završeno prvo poluvreme, trenutni rezultat je 0:0. Nadamo se da će fudbalski klub Trstenik i naša ekipa ovoga puta imati sreće i da će im vremenske prilike biti naklonjene sve do kraja ove utakmice, a širi izveštaj utakmice možete pogledati u našoj narednoj informativnoj emisiji. Prelazimo i na ostale teme. U poseti prvoj petoletki danas bila je četvoročlana delegacija Ministarstva odbrane Kuvajta. Članovi kuvajtske delegacije obišli su proizvodnju i službu razvoja u fabrici PPT Cilindri. Cilj ove posete je upoznavanje sa proizvodnim programom i proizvodnim mogućnostima petoletke i uspostavljanje poslovne saradnje. A državni sekretar Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije Miodrag Miljković, predsjednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić i njegov zamenik Radomir Milunović danas su obišli vatrogasnu jedinicu u našem gradu. Ekipa vatrogasne jedinice u Trsteniku već duži niz godina uspešno i odgovorno obavlja svoje zadatke, a svoju spremnost pokazala je i na dosadašnjim brojnim takmičenjima. Rad i teškoće sa kojima se susreću zaposleni prezentovani su na sastanku koji je održan sa državnim sekretarom u Ministarstvu unutrašnjih poslova, predstavnicima lokalne samouprave i nadležnih službi iz Trstenika i Kruševca. Ono što moram da kažem odmah na početku, to je da je stanje u ovoj jedinici na jako visokom nivou. U poređenju sa drugim vatrogasnim jedinicama po Srbiji, ovo je u svakom slučaju jedan od najoglednijih primera jednog opšteg dobrog stanja, dobre atmosfere i dobrog održavanja opreme ovde u Trsteniku. Ono što moram da takođe ovde primetim, to je jako dobra saradnja sa lokalnom samoupravom. Ja ću sa svoje strane u narednom periodu da održim niz sastanaka, čiji će jedan od ciljeva da bude da vatrogasna jedinica Rasinskog okruga i Trstenika kao jedna od najuspešnijih u proteklom periodu kao nagradu za svoj tako uspešan rad dobije jedno novo vozilo i da time praktično podignu nivo spremnosti i smanje rizik za sve građane opštine Trstenika. I meni je zadovoljstvo da i danas potvrde se ono da je naša jedinica Dobrovoljačko vatrogasno društvo jedna od najboljih u Srbiji i to se potvrdilo i delovanjem prošle godine na osnovu požara koji su bili kako na našem terenu, tako i u celom Rasinskom okrugu. I što se tiče lokalne samouprave je spremna. Kao i do sada, posebno ovog puta smo izdvojili konkretna sredstva prvi put od 4 miliona dinara, gde ćemo unaprediti i poboljšati opremljenost naše vatrogasne jedinice i danas smo jedan konkretan rezultat svega toga imali u smislu donošenja odluke koja je vrednost 500.000 dinara za eventualno vozilo koje se treba da stigne za promenu volana i ne samo to, mi smo u proceduri vraćanja imovine lokalne samouprave od strane prve petoletke na osnovu postojećeg duga i ova imovina da se sada nalazimo je opredeljena da kada pređe vlasništvo lokalne samouprave mi damo MUP-u Srbije, to je sektor za vanredne situacije. Mislim da će to daleko naprediti njihov rad, bit će titulari imovine da će moći da investiraju u sve to i van ovih 4 miliona koje smo izdvojili iz štaba za vanredne situacije, mi smo još 2 miliona izdvojili za protivgradne rakete i mislim da u tom smislu sve ono što je do lokalne samouprave i svaki zahtev mi smo do kraja ispoštovali. Ja naravno poželio bi da ova jedinica naša ima što manje posla, ali u svakom slučaju da je svakog trenutka spremna da odgovori svojim zadacima i mislim da jednostavno samo pohvale za njihov dosadašnji rad i nadam se da u buduće biće još uspešniji i bolji.
Ovih dana ekipa vatrogasne jedinice iz Trstenika priprema se za odlazak na evropsko takmičenje koje će biti održano u Francuskoj od 13. do 20. jula i gde se očekuje učešće od oko 2000 vatrogasaca. A mi se nadamo da će i na ovom takmičenju dostojno predstaviti i Trstenik i celu Srbiju. Sutra, 27. juna, održava se osma po redu sednica Skupštine opštine Trstenik. Na dnevnom redu je između ostalog predlog odluke o izmeni odluke o sastavu članova upravnih odbora pojedinih javnih preduzeća i predlog odluke o naknadi za uređenje građevinskog zemljišta. Odbornici će razmatrati rebalans programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Energetika za tekuću godinu, kao i predloge razrešenja imenovanja vršioca dužnosti direktora u većini javnih preduzeća. Razmatraće se i predlozi rešenja o davanju saglasnosti na statute javnih preduzeća. Radio-televizija Trstenik obezbedila je direktan prenos ove sednice. Danas je održana još jedna sednica članova organizacionog odbora za obeležavanje izuzetno značajnog jubileja koji se ove godine obeležava 200 godina školstva u našoj opštini. Sednicom je predsedavao predsednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić, a u radu su učestvovali predstavnici svih škola i ustanova za obrazovanje i kulturu. Na današnjem sastanku sagledali smo do sada obavljene aktivnosti, sagledali obaveze koje smo preuzeli i koje treba da odradimo i istakli smo da je do sad na zadovoljavajućem nivou naša manifestacija velikog jubileja propraćena u svim školama. Ističem posebno veliko angažovanje televizije na obavljenom delu ciklusa od četiri škole u ciklusu Moja škola. Ističemo završene priredbe u srednjim školama, posebno u gimnaziji. Ističemo aktivnosti koje su obavljene na prezentiranju muzeja Nikole Tesle, praćene knjiženim večerom pisca Pištala. Također smo danas konstatovali da su pred nama vrlo obimni zadaci, kako u daljem nastavku ciklusa predstavljanja naših škola, tako u manifestacijama po malim školama, napominjem da je svaka škola podjednako nama važna, podsjetili smo da je i u Drenovi za 25. oktobar zakazana velika manifestacija, takođe u sklopu 200 godina škole i u Velikoj Drenovi. Velikoj manifestaciji, koja će se održati u Trsteniku sredinom novembra, danas smo dali posebno akcenat. Naš prijatelj, dramski umetnik Momir Bradić, nas je upoznao sa jednim sinopsisom, jednim okvirnim scenarijom, kako on vidi. Dali smo mu podršku, ako bude neke sugestije, u svakom slučaju one će samo da poboljšaju nivo i ona naše očekivanja. Mislimo da jedna ovakva manifestacija će da nam pruži priliku da se svetu, našim prijateljima, saradnicima, bivšim đacima predstavimo onakvi kakvi jesmo. Jedna razvijena sredina koja drži i koja voli svoje škole. Raduje činjenica da su svi članovi odbora izuzetno zainteresovani da se ovaj jubilej što kvalitetnije obeleži, te će u susret centralnoj manifestaciji zajedničkoj svečanoj akademiji biti održane i druge, par dana ranije, manje po obimu, ali ne manje po značaju manifestacije. Poštovani gledalci, ovim prilogom završit ćemo današnje izdanje Trsteničke hronike radio-televizije Trstenik uz podsjećanje da u nastavku našeg programa o 19 sati možete pogledati i drugo poluvreme finalne utakmice fudbalskog kupa regiona Istočne Srbije između fudbalskog kluba Trstenik i fudbalskog kluba Moravac Orion iz Leskovca. Hvala vam na pažnji i naša naredna informativna emisija u 20 sati dnevnik. Prijetan dan.